gospodine načelniče, kume, uvažene gospodo, braće i sestre. Evo, dozvolite mi da vas sa nekoliko reči pozdravim za ovom trpezom ljubavi danas kada proslavljamo veliku ugodnicu Božiju, Svetu Petku, Trnovsku, koja je bila rano hrišćanska mučenica. Živjela je u drugom veku, postradala je za Hrista u vreme gonjenja crkve Hristove, slavi se kao velika svetiteljka, velika pomoćnica u svim ljudskim nevoljama i bjedama i mukama. Zato je dobro da ona danas pokroviteljka ovoga našeg sabranja ovde u Korenitima, da se podsjećamo i mi, braćo i sestre, šta je smisao našeg života i šta je smisao naše pravoslavne vere. Svi sveti oci i svete prepodobne matere nas uče da osnovno za nas, ali samo sveto evanđelje nam tako govori, da volimo Boga i da volimo bližnje svoje. To je naša filosofija, filosofija krsta. Kad volimo Boga, to znači da volimo ga kao svoga tvorca, kao svoga spasitelja, kao onoga ko promišlja u nama i neprestano priprema nam dobro u ovome životu, a posebno nam priprema dobro u večnom životu i carstvu nebeskom, koje očekujemo da će doći. Sa druge strane, bližnji naši su također tu koje mi treba da volimo, da proveravamo svoju ljubav prema njima, ako nam nešto učine da praštamo. Jer time pokazujemo u stvari da smo dostojni da Bog je oprosti nama ako mi oprostimo nekom drugom čovjeku. Dakle, sve se kod nas, hrišćana pravoslavnih, nekako svodi na krst i na filosofiju krsta. Ali iza krsta stoji vaskrsenje iz mrtvih. Jer je Gospod naš Isus Hristos prvo postradao na Golgoti, pa je posle toga vaskrsao. To je znači put spasenja. To je put kojim su naši sveti preci išli, kako je govorio sveti naš patrijar Pavle, naši Nemanjići, naši vitezovi, kosovski i svi pravoslavni Srbi do dana današnjeg. To je naš put. Zato je danas na ovoj krsnoj slavi, hvala Bogu, da je dosta ljudi se sabralo i da su dečica izvela ovaj divan program sa narodnim pesmama i igrama. Sve to iz duha pravoslavlja i sve to iz duha crkve. I to je dobro, hvala Bogu. Mi treba da se trudimo, da budemo čestiti, dobri ljudi, da imamo blagoslovenu porodicu, blagočestivu decu, da svoju decu vaspitavamo u pravoslavlju, u strahu Božjem, da deca idu na veronauku, pravoslavno od Jesenića, ako Bog da biti pravoslavno veronauke u srednjim školama. Da se deca prijave, da uče, da odrastaju uz svoju svetu crkvu. Da toku nedelje uče veronauko, a nedeljom i praznikom da dođu u svete hramove na liturgije i na bogosluženje. To je za nas veoma bitno. Da budemo slični, braćo i sestre, danas pominjani mudrim devojkama, to jest mudrim ljudima. Mude devojke, mudri ljudi su oni koji neprestano čekaju susret sa Bogom. Za to se pripremaju. Zato i mi ovde u Republici Srpskoj da budemo mudri, da budemo blagočestivi i da imamo u sebi ulja, blagodati Duha Svetoga. Kad bude drugi dolazak Hristov, da nas Bog prepozna kao svoje i kao slične sebi, sinove i ćeri svoje, onda će nas Bog primiti u Carstvo Nebesko. Da ne budemo slični nemudrim devojkama, to je s nemudrim ljudima koji ne misle na večni život i na drugi dolazak Hristov i na sud Božji. Ti ljudi su nemudri. Jer će Bog doći i sudit će svet, u svakome će dati po delima njegovim. Zato mudar čovjek i mudar narod misli o tome. Zato i mi moramo biti mudri da čuvamo Republiku Srpsku našu, jer ona čuva nas istovremeno. To dobro znate. Prema tome, budimo uvek sa svojom crkom, sa svojim sveštenicima, sa svojim monasima, sa svojim duhovnicima. Budimo međusobno braća
i sestre i praštajmo jedni drugima i onda će blagoslov Boži biti na nama. To je poruka današnjeg dana, praznika ovde, braći i sestre. Ne bi vas više zamarao. Želim svaki uspeh svima ljudima koji imaju državne funkcije da vode ovaj narod svetosavskim putem, putem Nemanjića, putem koji su podli naši sveti preci, kako je govorio naš sveti patrijarh Pavle. Jer to je put u stvari spasenja koji nas vodi naša sveta pravoslavna crkva i to je put kojim nas vode i naši svetelji, čili smo danas freske osvetli ovde u crkvi. To je put kojim nećemo pogrešiti ako idemo, jer je to put koji nas vodi u večni život i Carstvo nebesko. Živjeli, Bog vas blagoslovio i svako vam dobro darovao. Sreća, slava još jednom. Hvala vam, mladi.